Alfa Romeo Giulietta 1 je od dojmljivijih modela u novijoj povijesti ovog talijanskog proizvođača, a već 4 godine Giulietta osvaja svojim privlačnim izgledom, ali i odličnim voznim karakteristikama. U Alfi su se odlučili osvježiti izlete, ponuditi nekoliko tehničkih noviteta i proširiti ponudu motora, što bi Giulietti trebalo osigurati još niz godina uspješnih prodajnih rezultata. Nasljednica popularnog modela 147 od prvog dana skrojena je besprijekorno, pa redizajn nije bio potreban, tako da se zapravo radi o minimalnim korekcijama osnovnih linija. Dopadljiv vanjski izgled stilski se odlično nastavljaju u putničkoj kabini. Čiste linije i minimalizam jasno daju do znanja kako je naglasak kod Giuliette stavljen na užitak u vožnji. Broj prekidača sveden je na minimum, pa se tako na kokpitu nalaze samo kontrole multimedijalnog sustava, klimatizacije i poznati DNA prekidač. Da podsjetimo, ovim se prekidačem određuje tvrdoća upravljača i brzina odziva na pritiskanje papučice gasa. Pored standardnog režima rada postoji dinamični, čije ime sve govori, te režim za lošije vremenske uvjete, all weather. Testni model pokretao je 1,6 litreni dizelski motor od naizgled skromnih 105 konjskih snaga. Ipak u praksi ovaj se motor pokazao iznenađujuće dobar. Visoki okretni moment od 320 Nm čini testnu Alfu vrlo potentnom s odličnim ubrzanjem. Pravi užitak je i testnu Giulietu voziti po gradu, ali i na otvorenoj cesti gdje ni u jednom trenutku nismo osjetili nedostatak snage. Tek oni najzahtjevniji vozači poželjet će snažniji motor u Giulietti, dok će sve ostale performanse i vrlo niska potrošnja goriva sasvim zadovoljiti. Možda će neki imati prigovora na prostor za putnike u drugom redu ili na jedan od manjih prtlježnika u klasi, ali kupci kojima su to važni parametri u pravilu se i odlučuju za potpuno drugačiji tip vozila. Istinski zaljubljenici u Alfa Romeo s ovim će modelom biti u potpunosti zadovoljni, a osim toga i činjenicom da je za ovaj automobil s dizelskim motorom i nešto dodatne opreme cijena konkurentnih 168 000 kuna.